Prvo mjesto osvojili su šahisti penzionera iz Subotice koji su osvojili 11 meč poena. Druga je Sloga, prva ekipa iz Inđije sa 10 poena. 9 poena su osvojili Treća Mladost iz Nove Pazove i Mladenovo. I ove četiri ekipe plasirale su se na finalni turnir Kupa Srbije Svetozar Gligorić. Peto mjesto sa 9 meč poena pripalo je i Hercegovcu iz Gajdobre. Šesti je Prigrevački šah klub sa 8 poena, 7 je osvojio Car Uroš iz Jaska, 6 Banovci Dunav, Sremac iz Vojke je osvojio 5 poena, Sloga druga ekipa iz Inđije 3, a bez poena su Šimanovci i Podunavac iz Belegiša. Nagradu je dobio i Živojin Gavrić koji je jedini u svih 5 kola na turniru zabeležio pobjede, a član je Mladosti iz Nove Pazove, a dobio je i pekar za ekipu Mladosti za osvojeno prvo mjesto u Sremskoj ligi i plasman u drugu šahovsku ligu. Turnir je izvanredno organizovan ovdje u Banovcima. Imali smo sve uslove da odigramo kvalitetno. Domaćini su se trudili da nam obezbede i dobar smeštaj, dobro ishranu, a posebno što nas najviše raduje odlične uslove za igru. Mi tradicionalno učestvujemo na Kupu Vojvodine. Prošle godine u Rumi smo osvojili drugo mesto, pre 3 godine u Banovcima smo osvojili 3. mesto. Evo, ove godine nam se posrećilo da budemo konačno i osvojači Kupa Vojvodine.